U sklopu priprema za predstojeću sednicu Skupštine opštine Šid danas je zasedalo opštinsko veće. Kao jedno od najvažnijih pitanja o kom su danas raspravljali članovi veća među 27 tačaka dnevnog reda bila je izmena i dopuna odluke o budžetu. Na današnjoj sednici opštinskog veća donet je predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu za 2021. godinu. Sama izmena se odnosi na planiranje kapitalnih projekata, odnosno prihoda koje smo ostvarili od drugih nivoa vlasti, učešće opštine ukoliko sredstva do sada nisu planirana na ime tih kapitalnih projekata i naravno rashoda koje se odnose na realizaciju istih. U pitanju su sredstva od 100 miliona dinara koje po ugovoru dobijemo od Uprave za kapitalna ulaganja za rekonstrukciju ulica u naseljenom mestu Kukujevci. Sljedeći projekat po visini sredstava koju ćemo dobiti od drugog nivoa vlasti je u pitanju iznos od 30 miliona dinara od Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije za sanaciju objekta ambulante u naseljenom mestu Ilinci. Sljedeći od većih iznosa koji je planiran kako sa strane prihoda, tako i rashodovne strane je 29 miliona i 500 hiljada dinara za fiskulturnu salu u Višnjićevu. Ostali rashodi, odnosno prihodi i primanja i rashodi su uvećani u delu do sada neplaniranih aproprijacija za izvršenje rashoda koji nam sledi tokom 2021. godine, koji će u slučaju deficita tekuće likvidnosti biti finansirani delimično iz kredita koji se planira da se realizuje. Pored toga, članovi veća raspravljali su i o dopuni programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Vodovod Šid i odluci o snabdevanju vodom za piće. Zatim su razmatrani izveštaji o radu kulturnih institucija u gradu, ustanove za fizičku kulturu i sportsku rekreaciju Partizan, javne ustanove socijalne zaštite Centar za socijalni rad Šid i turističke organizacije Šida. Na dnevnom redu bio je i predlog rešenja o razrešenju starog i imenovanju novog direktora Galerije slika Sava Šumanović u Šidu.